Taj, otkini ga. Povuci ga jako. Sa 2 ruke. Ubro si paradajz, pokaži sine sad, kako si ga ti ubro sine. Kako si ga ti našo? Našao sam dobar, Čekaj da ti ga deda operi. Jesi ga obro? Pokaži mami. Pokaži mami i Banu kako si ga ubro. Specijalno drvo, kao onaj... I vidiš ga. Daj da ti deda opere, Srećo, daj. No, ja možem. Nemoj da se kvasiš više, deda, ne daj mu više da se kvasi. Skloni se odatle, Stefane. Stefane to prska, skloni se odatle. Nema da postemo vodu. Saša! Vidi koliko imaš agarepe sine, gledaj. Tu. Vidiš koliko ima sine. Da pojedem ja? Pojedi sine. Dok jediš, posle.